Poštovani gledaoci, dobar dan, ja sam Tatjana Rokvić, iz Dnevnika izdvajamo. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. U Bosni i Hercegovini danas komesar Europske unije za upravljanje krizama Janez Lenarčić. Odlazeći premijer Velike Britanije Boris Johnson održao oproštajni govor. U Prijedoru počela druga investicijska konferencija Invest Srpska. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. Pored Erdoğana, delegaciju Turske čine ministri u vladi Turske te privrednici. Erdoğan će se tokom posjete sastati sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine te članovima kolegija predstavničkog doma i Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Upravo se uključujemo u izravnan prijenos dočeka predsjednika Republike Turske Recepa Tayyipa Erdoğana. Možda i nju. U toku dnevnika očekujemo uključenje u prijenos. U Bosni i Hercegovini danas boravi komesar Europske unije za upravljanje krizama Janez Lenarčić. On se u Sarajevu sastao sa ministrom sigurnosti Bosne i Hercegovine Selmom Cikotićem. Tom prilikom potpisan je sporazum između Bosne i Hercegovine i Europske unije o članstvu u mehanizmu Europske unije za civilnu zaštitu. Više detalja donosi Tijana Kecman. Nakon 7 godina od podnošenja zahtjeva za članstvo, Bosna i Hercegovina postaje punopravna učesnica evropskog mehanizma civilne zaštite. To praktično znači da će na raspolaganju imati sve mehanizme i kapacitete kojima ovaj institut raspolaže, što znači da će zapravo imati pravo da druge zemlje Evropske unije i ostale članice ovog mehanizma pomažu Bosni i Hercegovini u slučaju kada je to neophodno, ali da će naša zemlja također uzvraćati tu pomoć kada neka druga zemlja to od nje zatraži. Evropski mehanizam civilne zaštite praktično znači da unutar njega postoji određeni fond sredstava koje se koriste u slučajevima određenih elementarnih nepogoda, prirodnih katastrofa ili nekih drugih katastrofa uzrokovanih djelovanjem čovjeka. Osim novčanih sredstava, tu se nalaze i helikopteri za gašenje požara i druge letjelice, zatim helikopteri za medicinsku evakuaciju, medicinski timovi i sva ostala druga sredstva i resursi neophodni za ove potrebe. Ono što su danas ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine i evropski komesar za upravljanje krizama izjavili je da ovo je veliki korak za Bosnu i Hercegovinu, koja dakle još nije članica Evropske unije, ali praktično ovo jeste jedan od mehanizama kojim zemlje članice raspolažu. Slušamo njihove izjave. Sa ovim činom Bosna i Hercegovina ima mogućnost da koristi sve benefite članica Evropske unije, da prima podršku i pomoć u pogledu edukacije, opremanja, školovanja, ali i otklanjanja posljedica elementarnih i drugih prirodnih nepogoda i katastrofa, ali isto tako i obavezu da pomaže drugima. Članstvom u Europskom mehanizmu za civilnu zaštitu Bosna i Hercegovina postaje ravnopravna država učesnica u ovom mehanizmu i može da pruža i pomoć drugima kada je za ovo potrebno. Ja sam video na pokaznoj vežbi u aprilu kako sve pristojne službe civilne zaštite u Bosni i Hercegovini, iz Republike Srpske, iz Federacije, iz distrikta Brčko, mogu da sarađuju.
Osim 27 zemalja članica u Evropskom mehanizmu civilne zaštite nalaze se i Srbija, Sjeverna Makedonija, Crna Gora, zatim Island, Norveška i Turska, od danas formalno i Bosna i Hercegovina. Inače, ovaj mehanizam od 2001. godine u stvari povukao je za sobom 600 intervencija kako unutar zemalja Evropske unije, tako i u zemljama koje se ne nalaze uopšte u Evropi. Inače, kada je u pitanju Bosne i Hercegovine, 2015. godine predat je zahtjev za članstvo u Evropskom mehanizmu civilne zaštite, ali je tada bila procjena da naša zemlja, odnosno njene civilne zaštite, ne ispunjavaju sve neophodne uslove, pa je dodijeljen i grant u vrijednosti od 2,5 miliona evra da bi se jačali kapaciteti civilnih zaštita. Toliko za ovo javljanje. Studio. Za Dnevnik se javila Tijana Kecman. Odlazeći premijer Velike Britanije Boris Johnson održao je oproštajni govor prije nego što će kraljici Elizabeti II. Ponuditi svoju ostavku. Okupljenima ispred Downing Streeta 10 je iznio sve ono što je njegova vlada uradila u posljednje 3 godine, ali je dao podršku novoj na čelu sa Liz Truss, koja je izabrana za lidera konzervativne stranke, a samim tim i premijera. Tokom dana se očekuje i obraćanje Liz Truss nakon što je kraljica imenuje za premijerku. Ispred Downing Streeta 10 mnogi okupljeni članovi vlade Borisa Johnsona ispratili su njegov oproštajni govor prije nego kraljici Elizabeti II. Preda svoju ostavku na premijersku funkciju. Johnson je rekao da će njegova nasljednica, Liz Truss, učiniti sve kako bi pomogla Britancima da se nose s vrtoglavim skokom cijena energije. Za energetsku krizu je optužio ruskog predsjednika Vladimira Putina. Znam da će Liz Truss i ova saosjećajna konzervativna vlada učiniti sve što mogu kako bi ljudi prebrodili ovu krizu i ova će je zemlja izdržati i mi ćemo pobijediti. Ako Putin misli da može uspjeti ucjenama i maltretiranjem britanskog naroda, onda je u velikoj zabludi. Liz Truss će preuzeti funkciju britanskog premijera nakon što kraljica Elizabeta u Škotskoj od nje zatraži da sastavi novu vladu. Truss je pobijedila svog stranačkog rivala Rishija Sunaka u glasanju članova konzervativne stranke, obećavši smanjenje poreza i pomoć ljudima s njihovim računima za energiju. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski nagovijestio je da su ukrajinski vojnici pokrenuli kontraofanzivu u različitim pravcima. Nije precizirano u kojim oblastima se vodi kontraofanziva. Najžešće borbe se vode oko Hersona na jugu zemlje. U međuvremenu, američki mediji prenose da su američki obavještajci procijenili da Moskva kupuje topničko streljivo Sjeverne Koreje nakon ranijih izvještaja da je ruska vojska počela koristiti bespilotne letjelice iranske proizvodnje. Broj poginulih u zemljotresu jačine 6,6 stepeni koji je pogodio kinesku jugozapadnu pokrajinu Sichuan povećan je na 65. Spasioci pokušavaju doći do stotina ljudi koji su ostali pod ruševinama te obnoviti infrastrukturu i dostaviti pomoć. Epicentar je bio duboko u planinskoj unutrašnjosti pokrajine i osjetio se čak i u dijelovima zemlje koji su udaljeni stotinama kilometara. Kanadska policija saopštila je da je jedan od osumnjičenih za napad nožem pronađen mrtav. Tijelo Demijana Sandersona pronađeno je u zajednici James Smith Cree, iz koje su neke žrtve napada. Drugi osumnjičeni Miles Sanderson je i dalje u bijegu. U napadima nožem ubijeno je 10 ljudi, a 18 povrijeđeno. Policija sumnja da su neke žrtve bile na meti napadača, a neke da su nasumično napadnute. Motiv napada i dalje nije poznat. Tajfun Hinamnor pogodio je Južnu Koreju. 2 osobe su poginule, a 10 ljudi se vodi kao nestalo. Zbog straha od odrona i poplava vlasti su izdale naredbu za evakuaciju oko 3500 ljudi. Zbog jake kiše i vjetra uništeni su putevi, a više od 60.000 domova je bez struje. Južnokorejska meteorološka agencija saopštila je da se tajfun brzine od 144 km na sat kreće sjeveroistočno u pravcu otvorenog mora. Izborna kampanja je u punom jeku i ne razlikuje se gotovo ni po čemu od prethodnih. S analitičarima i novinarima razgovarali smo o tome koje teme dominiraju, ima li novih ideja koje možemo da čujemo i koliko je novih lica na kandidatskim listama. Fokus kampanje gotovo svih političkih subjekata koji učestvuju na izborima određen je i prije zvaničnog početka kampanje, koja je to samo potvrdila, mišljenja je Tanja Topić. Nismo do sada vidjeli, dodala je, program koji bi nudio rješenja za poboljšanje životnog standarda, niti za zaustavljanje odlaska stanovništva.
Radi se o zbijanju nacionalnih redova, mobilisanju građana i glasača prema nacionalnom identitetu i nacionalnim osjećanjima. Ono što nismo vidjeli jeste vizija, odnosno ponuda konkretnog rješenja izlaska iz ove krize. Ništa drugačiju sliku nije stekao ni novinar Zoran Krešić. Repriza reprize kampanje koja ne obiluje mlađim kandidatima niti porukama koje bi ukazivale na obaveze buduće vlasti prema građanima. Jedna prije svega kampanja koja će u svome finišu, kako već svada stvari izgledaju, će završiti na onim poznatim premisama. To je mržnja, izazivanje napetosti, izazivanje straha i na temelju toga natjerate birače iz vlastitog tora da izađu na birališta i zaokruže vaše kandidate. Politički akteri ne mogu, ne žele niti znaju ponuditi ništa novo, jer rade po obrascu koji traje 30 godina, kaže sociolog Esad Bajtal. Na sceni je, umjesto kampanje u pravom smislu riječi, lov na glasove sa standardnim elementima. Ima hajku, lov se zove hajka, ima dobro uvježbane ljute pse tragače i ima hajkače. Hajkači su političari, ovi etni. Klero etnopolitičari, oni su hajkači, a njihovi ljuti psi tragači su plaćeni ili idejno zaluđeni botovi koje sreću na društvenim mrežama, javnim glasilima, portalima, njihovim novinama, televizijama i gdje sve ne. Pitanje za milion dolara glasi kako u istim uslovima očekivati drugačije rezultate. Profesor Bajtal je mišljenja da je jedini način sprečavanje izborne krađe, što je po njegovom mišljenju u rukama međunarodne zajednice. U Prijedoru je otvorena druga investiciona konferencija Invest Srpska 2022. Konferencija će u potpunosti biti posvećena promociji investicionih potencijala Republike Srpske. Konferencija će se baviti aktualnim globalnim dešavanjima, njihovim uticajem na domaća društveno-ekonomska kretanja i investicionu aktivnost Republike Srpske na međunarodnoj sceni. Ovaj događaj prerasta u redovno godišnje okupljanje ključnih aktera društveno-ekonomskog života u zemlji i regionu. Ja čestitam Investicionoj razvojnoj banci što je imala hrabrosti da izađe iz zone svog komfora i da radi ovakve događaje kao što ovo, jer bankari, znate kakvi su, neki ovdje vidim, sjede sa vama, oni jako dobro znaju vam reći zašto nešto ne možete, vrlo vas lijepo dočekaju u vašim kancelarijama, a tako je mogao i IRB, da sačeka da odobri neki novi kredit, napravi neki drugi reprogram. Ali ova odluka da se okrenete prema investitorima, da pokušate da ponudite neko drugo rješenje, to zaista neka dobra stvar. Realizovan je program samozapošljavanja žena na selu u Republici Srpskoj. Izdvojeno je 235.000 konvertibilnih maraka kao posticajna mjera za formiranje poljoprivrednog gazdinstva i podizanje proizvodnje. Ovim programom obuhvaćeno je 45 nezaposlenih žena sa sela. Nataša Petrović iz sela Rastoka, majka sedmoro djece, bavi se poljoprivrednom proizvodnjom. Uzgaja svinje, kokoške i proizvodi povrće. Novac će uložiti u gradnju plastenika površine 150 metara kvadratnih. Planiramo da nabavimo plastenik i da imamo za svoje potrebe, za potrebe svoje porodice, plastenik od 150 kvadrata, a kasnije ako budemo mogli proizvesti, pa i za prodaju. Porodični posao stočarstva nastavlja Nataša Đakić iz Šipova. Pravi sir i kajmak. Nezaposlena je odlučila da ostane na selu. Završila je poljoprivrednu školu, ali i učila od majke. Kod nas nema posla i onda sam odlučila sa tim da se nastavim baviti. I moja majka me naučila da pravim sir i kajmak i sve te poslove koje ona obavlja. Uslovi za dobijanje podsticaja bili su ideja, biznis plan i namjera nabavke opreme sjemena živih životinja. Izdvojeno je 235.000 maraka. Ova nova mjera podrazumijeva podršku pojedinačnim aplikantima, dakle ženama koje su se obratile ministarstvu, ispunjile određene zahtjeve u smislu pripreme ideje, biznis plana i obezbijedili smo svakoj od korisnica po 5.000 maraka, to su grant sredstva, bespovratna sredstva. Raste broj žena nosilaca poljoprivrednih gazdinstava. 2010. svega 4% žena je upravljalo gazdinstvima. Danas je taj procenat oko 16%.
Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. Pored Erdoğana, delegaciju Turske čine ministri u vladi Turske te privrednici. Erdoğan će se tokom posjete sastati sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine te članovima kolegija predstavničkog doma i doma naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Poštovani gledaoci televizije Bosne i Hercegovine, turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan sletio je na Sarajevski aerodrom i na putu je prema zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine gdje je sve spremno za ceremoniju svečanog dočeka uz vojne počasti. Očekuje se niz sastanka sa domaćim zvaničnicima, a predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan prvo će se sastati sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Potom će uslijediti i preskonferencija nakon tog sastanka, a televizija Bosne i Hercegovine i naše web platforme će direktno prenositi svečani doček turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana kao i preskonferenciju. Sa turskim predsjednikom Recepom Tayyipom Erdoğanom u našu zemlju stiglo je i nekoliko ministara iz vlade Turske te privrednici ove zemlje. Prema protokolu u 16 sati 45 minuta turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan sastaće se i sa članovima kolegija zastupničkog doma i doma naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a planiran je sastanak i sa Reisulemom Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendijom Kavazovićem. Također, turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan trebao bi prisustovati i poslovnom forumu koji će biti održan negdje iza 19 sati po protokolu. Inače, dolazak turskog predsjednika u Bosnu i Hercegovinu dio je šire regionalne turneje. Nakon posjete Bosni i Hercegovini, turski predsjednik će posjetiti Srbiju i Hrvatsku. Kako je najavio turski ministar vanjskih poslova Mevlut Čavušoglu na samitu koji je nedavno održan u Beogradu, na samitu Otvoreni Balkan, teme koje će biti u fokusu ovog boravka, odnosno ovog dolaska u našu zemlju, je politička kriza u Bosni i Hercegovini. Važno je napomenuti da Erdoğan u našu zemlju stiže u jeku predizborne kampanje uoči oktobarskih izbora. Također, diplomatska posjeta dolazi u trenutku političke krize izazvane mogućim nametanjem izmjena u izbornom zakonu Bosne i Hercegovine, što bi mogla biti jedna od tema sastanka s BH zvaničnicima. Podsjetit ću da je predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan posljednji put u Bosni i Hercegovini bio prošle godine, kada se također susreo sa članovima predsjedništva naše zemlje. Kao što možete vidjeti, sve je spremno za ceremoniju svečanog dočeka turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana, koji će biti dočekan uz vojne počasti, a u svakom trenutku očekujemo da on stigne ovdje ispred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. Inače, Bosna i Hercegovina i Turska imaju dobru bilateralnu saradnju. Odnosi Bosne i Hercegovine i Turske u posljednje dvije decenije su znatno unaprijeđeni. Podsjetit ću da je prvi sporazum o slobodnoj trgovini Bosne i Hercegovine i Turske potpisan 2003. godine, a on je proširen i obogaćen 2019. godine i taj revidirani sporazum je na snagu stupio 1. augusta 2021. godine. Obim trgovine koji je bio 70 miliona dolara 2003. godine kada je potpisan prvi sporazum o slobodnoj trgovini porastao je na 845 miliona dolara do 2021. godine.
Zvaničnici ove zemlje se nadaju da će ta cifra uskoro biti povećana na milijardu dolara. U 2021. godini direktna ulaganja Turske u dionice Bosne i Hercegovine iznose 296 miliona dolara. Turska po ulaganju direktnih investicija u Bosnu i Hercegovinu inače je na 10. mjestu. A prema podacima Centralne banke i Agencije za unapređenje stranih investicija od kraja 95. do kraja 2021. godine, turske kompanije su uložile u našu zemlju 347,5 miliona eura. Istovremeno su i turske vlasti donirale Bosni i Hercegovini više od 400 miliona eura preko agencija iza kojih stoji država. Dok čekamo dolazak turskog predsjednika ovdje u zgradu predsjedništva Bosne i Hercegovine, podsjetit ću i da je najveće tursko ulaganje bilo u tvornicu soda Lukavac od 190 miliona eura. Potom tvornicu papira Natron Maglaj od 110 miliona eura, te tvornicu detonatora Pobjeda Rudet od 5 miliona eura. Kada je riječ o preostalim ulaganjima, turski investitori su uložili 40 miliona eura u obrazovne institucije, te 2,5 miliona eura u Marif škole. U Bosni i Hercegovini posluje i turska Ziraat banka, koja je pokrenuta sa 120 miliona eura kapitala. Podsjetit ću također i na podatak iz Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine, a to je da je Bosna i Hercegovina u Tursku u posljednjih 6 godina izvezla robu u vrijednosti nešto većoj od 900 miliona eura. Najviše se izvozilo suncokretovo ulje, željezni otpad, sjedala, goveđe meso, kartoni, te oružje i detonatori. U istom periodu iz Turske je u Bosnu i Hercegovinu uvezena roba vrijedna blizu 1,9 milijardi eura, odnosno milijardu eura više nego što je izvezeno. Kao što možete vidjeti, sve je spremno za ceremoniju svečanog dočeka turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana, koji u zvaničnu posjetu našoj zemlji dolazi sa nekoliko ministara iz vlade Turske te privrednicima ove zemlje. Kao što sam kazala, u okviru posjete predsjednika Republike Turske u Sarajevu će biti održan poslovni forum koji su zapravo organizovali Poslovno vijeće Turske i Bosne i Hercegovine i Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine. Predviđeno je da ovom skupu prisustvuje i predsjednik Erdoğan, a ovakvi forumi okupljaju uspješne privrednike iz dvije zemlje i doprinose promociji investicionih potencijala i uspostavi saradnje među privrednicima. U Vanjsko-trgovinskoj komori Bosne i Hercegovine su nam kazali da je Bosna i Hercegovina inače privlačna zemlja za investitore, pa tako i za turske investitore, zbog njene blizine Evropi i važnim trgovinskim koridorima, kao i zbog pogodnosti koje nudi u trgovini sa zemljama Evropske unije. Inače, kao što možete vidjeti, ponavljam, sve je spremno za svečani doček turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana. Ovdje u sporednim ulicama stvorile su se gužve u saobraćaju, ali koliko možemo vidjeti, svi imaju strpljenja.
Turski investitori su zainteresovani za ulaganje u Bosnu i Hercegovinu, a to ilustruju i zvanični podaci. Prema podacima Centralne banke Bosne i Hercegovine, Republika Turska je do 31. decembra prošle godine investiralo ukupno 265,3 miliona eura ili 518,9 miliona konvertibilnih maraka, te je na 10. mjestu na listi zemalja najznačajnijih stranih investitora u Bosni i Hercegovini s učešćem od 3,1% u ukupnim investicijama. I u ovom trenutku vidimo dolazak turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana, predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović je dočekao predsjednika Turske. Slijedi svečana ceremonija dočeka uz vojne počasti.
dobijete malo da dobijete da radite plan. Razumijete? Poštovani
gledalci televizije Bosne i Hercegovine, ceremonija svečanog dočeka uz vojne počasti turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana je završena. Sada slijedi sastanak sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, a televizija Bosne i Hercegovine i naši web portali će direktno prenositi preskonferenciju koja je najavljena u 14 sati. Stoga ostanite uz program televizije Bosne i Hercegovine. U okviru kampanje Uprave za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine Stop Švercu oduzeta je roba u vrijednosti od 5,2 miliona konvertibilnih maraka, od čega je oduzeto samo duhana i duhanskih prerađevina u iznosu od oko milion maraka. U 8 mjeseci 2022. godine broj izdatih markica za cigarete iznosio je 171 milion konvertibilnih maraka, što je 32% više u odnosu na isti period prošle godine. Prihodi od indirektnih poreza od početka godine iznose 6 milijardi i 436 miliona konvertibilnih maraka i veći su za 1 milijardu i 73 miliona u odnosu na prvih 8 mjeseci prošle godine, što je povećanje od gotovo 20%. Moram reći da smo ove godine našim privrednicima vratili 1 milijardu i 367 miliona maraka po osnovu povrata PDV-a, tako da u stvari svi ostali prihodi su otišli u raspodjelu našim korisnicima. To je naravno finansiranje institucija Bosne i Hercegovine, entitetima i Brčko distriktu. Više od 500 učenika, profesora i predstavnika institucija obrazovanja Federacije Bosne i Hercegovine i Tuzlanskog kantona učestvuju na konferenciji u Tuzli o važnosti unapređenja informacijskih tehnologija u obrazovnom procesu. Budući da djeca, učenici sa područja Tuzlanskog kantona zajedno sa profesorima već osvajaju brojna priznanja za inovativne projekte u oblasti informatike, cilj ove konferencije je postaći institucije vlasti da u ovom segmentu mijenjaju obrazovne kurikulume. Nadamo se da će kroz te kurikulume značajno biti uključene i nove tehnologije kako bi se, a ono što je krajnji cilj, prenijelo znanje učenicima što bolje i što kvalitetnije. Ovdje smo da predstavimo naš jedan mali projekat koji smo radili na našoj nastavi, automatizacija proizvodnje. Jedna robotska ruka, to je kao prototip robotske ruke koji se može programirati da radi razne funkcije, da li je to potrebno prebacivanje završenih komada sa proizvodnog pogona na drugi, da vrši usluge zavarivanja na nekim mehanizmima i tako. Znači ima jako široko primjer. Mi smo početkom ove godine radili jedno mapiranje informacijsko-komunikacijskih tehnologija zajedno sa UNICEF-om i nismo zadovoljni kako je stanje u našim školama. Trajno smo i strateško opredijeljeni da informacijsko-komunikacijske tehnologije integriramo u naš obrazovni sistem i u narednom periodu ćemo sistemski ulagati u informacijske tehnologije i u razvoj informatičke infrastrukture u školama. Jubilarno 10. izdanje Juventa Festa, koje nudi kvalitetan pregled srednjoškolskog teatarskog stvaralaštva u regiji, bit će održano od 7. do 11. septembra u Sarajevu. Osnovni cilj festivala je edukacija srednjoškolaca iz oblasti teatarske umjetnosti. Publika će na sceni Narodnog pozorišta Sarajevo, pozorišta mladih Sarajevo i u Centru kulture i mladih općine Centar Sarajevo biti u prilici prisustvovati raznolikim umjetničkim izrazima, kvalitetnom dramsko-pedagoškom radu i društveno relevantnim temama o kojima mladi govore. U takmičarskom programu 10. Juventa Festa je 6 predstava iz regije i Bosne i Hercegovine. Kao i svake godine, selekcija Juventa Festa utjelovljuje našu misiju, a to je slavljenje različitosti, rušenje predrasuda, pomjeranje granica i u tom smislu i ovogodišnja selekcija pršti od raznolikosti, slavi različitost, slavi hrabrost, slavi prostor slobode. Ne!
U fokusu dodatnog sadržaja festivala biće inkluzija mladih osoba s poteškoćama u razvoju. Publika će imati priliku pogledati film Neki novi Broadway, koji se bavi problemom socijalne rehabilitacije osoba s Down sindromom. U sklopu ovogodišnjeg izdanja biće promovirana i monografija 10 godina Juventa Festa. Ova monografija je specifična po svojim, po učesnicima, po mladošću, po bojama koje nosi ova monografija, po jednoj energiji, i to će se sve vidjeti između ovih korica. Svi oni koji su učestvovali u 10 godina stvaranja Juventa Festa su u toj monografiji. Planirana je i realizacija više radionica, a izvan konkurencije posljednjeg dana festivala bit će odigrana predstava Među prostor Teatra mladih Travnik. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.